Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pralalin peyalin. Nalazia me kektan, stavo ektansi poznato putamente o Resuli sallallahu alaihi wasallam. Vov sasa pralalin sa kasi dobiđe poznato El Emin. Poverljivo manuš. So sa poverljivo e manuša dena sa pobarvali pe leste pralalin. Na so kad te garavolin je elove, te garavolin go mali. So de sipe pralalin. E mushrikora dogovorim pe bashkarpeste pralalin. Sarte da Andrei, sarte Giacomo Mohamed, kaj te budarale. Hemon ga dogovorim pe, kaj te den Andrei ko Resuli sallallahu alaihi wasallam, kaj te budaren kas e Resuli sallallahu alaihi wasallam. Von cerem piro plani, ala esko plani majla čo pralal. A vol objave Resuli sallallahu alaihi wasallam. Ja Mohamed, e manuša ga cerem piro plani, tu će si kaj te morate napustiti čiročer, hem kaj te dža, znači te čere, te napusti kava čer te dža, ti ke avra andra čer. So de sibe pralalin. O Resuli sallallahu alaihi wasallam, a karol pe bijosh çave kas e Alija radlan, a karolle hem do leste amaneti. Hem un čorle, znači ampiro čer, an lesko kreveto kaj te sovol da. Kano Resuli sallallahu alaihi wasallam, istilo katar piro čer pralalin. O Resuli kani kasin čerda nepravda. Savesio kova predesin, kano Resuli istilo avral, evo čorda zale manušenje pošoro, na pralalin, govasi daif. O Resuli sallallahu alaihi wasallam kada istilo katar piro čer. Golasa večerde fisora, maškarpe, čerde lafora, kaj refisardenes ko čer, kaj te den andre te napadinle, Allah azza wa jalla muklalin ansoi pe pralalin. So de silbe pralalin. Kano Resuli sallallahu alaihi wasallam istilo katar piro čer, kaj avilo pralalin, vo avilo suprotno smer. Avilo znači pe kajga Katar, niće lo kaj prema i Meka, prema i Medina, nego i salo Katar pralalin, kaj se jakava Džebel Tor, ili ka pena peče na sever. Kaj ja peče, kaj ti čenko te upre, kaj koja peče na Resuli sallallahu alaihi wasallam, a bilo kasa Ebu Bekir el Siddiq. Kada bilo upre, pala gova pralalin, znači Ebu Širiko uštilan da nidra. Hem sočeren den andre ko Resuli sallallahu alaihi wasallam, pučaren goda sosa ka pena čašafo ili goda čeba ili organ sosa, hem dičen kada dičen Alija, kao Resuli, niđerav kao kaj si. I kena vral pralalin, so penen Ebu Širikora, ko kada čore Resuli kada deš deve, okova ko kada čore Resuli kada viš deve, okova tranda, hem avileđi ke šol deve, ko kada čol, a vol jek perel, me dikem Katar dželo Resuli sallallahu alaihi wasallam, dikem ne se trav Katar dželo, ajde na Katar, i von pralali si sale, okova drom Katari, Mekka, inšala kad jaka će zjereti kaj si lesko čer, em nisi sale avile ke kava, kapena bregosa kao pe Džebel Tor ili peći na sever. Da bi samo von, kada vile upre pralali, so de silpe, si predaja samo sasa gnezdo, angreso, žameso, goja si slabo predaja pralali. Samo će opet kaj si majzorili predaja, i opao ko će da paučina pralali. Opao ko će da paučina sartva čara, hem o spid ili kapena goda, i marimonga i mreža, znači sasa gote, hem znači i marimonga sasa upral. Da bi on samo te telorena cara pirošo tele bidičena sa. O Resuli sallallahu alaihi wasallam pučol Ebu Bekir, so dara Ebu Bekir, ma dara, Allah si amenca. Hem ja pralan gova način, kada video pre, dike i paučina penol goda banuš kate dina o Resuli. Napeda kate našite dol, diki paučina kate našite dol. Hem ja pralalem mušrika ili sajle tele, znači džele. So de silbe pralalem. O Resuli sallallahu alaihi wasallam, sasa ja umorno. So de silpe inđol, znači, ko Ebu Bekir el Siddiq, keleško pomro. O Ebu Bekir el Siddiq sale je gelabija ili kapena džuba. Domurti goja džuba pralalem, paravolla ane cikleko tora, hem pandol e grope pralalem. A na ve predaj penol, Ebu Bekir el Siddiq, sa e ciklimaj bari gropa, čol piro pomrogo te. Hem ja gova način, so volo Resuli sallallahu alaihi wasallam. A voljek insekta, te hal Ebu Bekir el Siddiq, so de silpe, a ja budu kajale, kaj pičajali se ja svim po Resuli sallallahu alaihi wasallam. O Resuli sallallahu alaihi wasallam, uštilo pralalen, hem ja perol, sočer do ja Ebu Bekir. Perol kanči, sočer dilo ja Ebu Bekir. Ja perol halama, je insekta, ili ka pena, je čapini, sada pena, najsap, je gušterici to pralalen. Čapini.
Hem gangova način, znači, di kakaj sivi mu barek, Resulesko isto čugar, pralalica kaj se mi je poznato, linapo o čugar, čutape go da rana, hem ja sa stilo. Palatrin džive, znači, o Resuli beslaka te u Bekir el Sidik, trin džive pralalic. Ko anola len džibi mangro, anola sa i čejka tada u Bekir el Sidik, anola bi mangro pre, ni pučola sa dali kanol, dali vadana, nego voj prala sa poslušno. A džive primetao bilo kaj datavol, da li bi anola sa kanči, pa moliva za ođer sa čeja vladrataven poslušno. O Resuli sallallahu alaihi wa sallam beslako te trin džive, nakon trin džive, a volje se predaja pralalen, a volje se objava, te napustil kavatan. O Resuli sallallahu alaihi wa sallam, katar kavatan pralalen, crdo drom, kaj džal pralalen. Znači džal prema i Meka, ni džal prema i Medina, ni džal od drom prema Medina, nego džal aver strana e dromesi, hem džal pralalen, nisi sale te džal ani Medina. Kasa nisi salo te džal prema i Medina, Munaura, saka što međe poznato, Ebu Bekir el Sidik, hem pralali kana već Resulani Medina Munaura, o Resuli sallallahu alaihi wa sallam, kaj djelo, kaj sama te podsjeti o Međid Kuba. O Resuli sallallahu alaihi wa sallam da hijra, Katar i Meka, ani Medina. I nistajalo prema Meka sopenda, Meka, kurna bi mu kavatut, hem kurna bi mu kavatut, da bi mu groda ardu kava, da bi tradunama. Hem djao Resuli napust Sarda i Meka, djelo pralali ani Medina. Ani Medina djelo, ani Međid Kuba, saka što mi je poznato bešlo eftađive, zido Sarda ili kapena Čerde i Međid Kuba, hem pala gova, znači djelo ano Međid Nebovi. Kava si kava pralali je ukratko, tu menđe so sar Čerda o Resuli hijra, hem sar znači adesajalo ke kava Džebel Tor. Bi kava bi stardem, so se mu kla alija se gova te iriaben, loveo barvali pe leste amaneti, so se alija čilo, da bi te irilo alija ave manušenđe pralali. Te irid znači ko kase dla elove ili okabena barvali pe, da bi te irilo manušenđe. Ko vas kava pralali. Nalazimo se na mjesto, u mjesto nazvu Pećina Sever. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ostavio od Amidže sina, ostavio kod njega kući. Ostavio pare i ostavio ono amanet što bi ljudi davali kod njega. On je bio El Emin. Ostavio amanet, zašto? Da vrati ljudima. I tako došla mu objava da će mušnici da ga napadaju. Šta se dešava, braćo, kad je on te noći izašao, došao Muhammed da napusti, da izađe iz kuće, šta se desilo? Muhammed nije bio nepravedan da uzme zemlju, da stavi ljudima na glave, ne. Nego Allah zaođer njih je uspavao. Kad je Muhammed izašao, oni su bili svi spavani. Tako Muhammed sallallahu alaihi wa sallam krenuo ovamo, po ovoj pećini gore, što vidimo ovo gore. Ova gore, ova pećina, ova brdo gore. Tu je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam došao. Kad su mušnici ustali od spavanja, šta se dešava, braćo? Kad su mušnici ustali, ušli unutra kod njega, pita, gdje je Muhammed? Kaže Alija, ne znam. Izašli napolje. Ko će da nađe gdje je Muhammed, će da dobija 10 deve. Onaj kaže 20, onaj kaže 30, došli do 100 deva. Šta se dešava? Kaže jedan, ja znam gdje je otišao. Ovuda je krenuo. I kako su oni krenuli tim putem, šta se dešava? Došli su gore. Kad su došli gore, počeo Ebu Bekir da trese. Kaže Muhammed, šta je Ebu Bekir, nemoj da treseš. Allah je s nama. Allah za ovođer poslao, da kažemo, škorpiona poslao da napravi onu paučinu. I kad su došli mušnici gore, vidu, kaže, ovdje je ušao Muhammed. Da si oni samo se zagli malo, bi vidjeli Muhammeda Ebu Bekra unutra. Ama Allah za ovođer je najbolji plan. I oni tako su otišli dole, Ebu Bekr el Sidik sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam sede ovdje 3 dana. Ebu Bekr na sebi imao jednu, da kažemo, gelabiju ili džubu, iscepao tu džubu i stavio na male rupe da zatvori da ne dođe neki insekt unutra. Jedna velika rupica, on je stavio svoju nogu, Allahu alem, dalje desna, dalje leva. I tako šta se dešava? Muhammed je bio malo umoran i zaspao na njegovu nogu. I tako došao i jedan insekt, da kažemo, da li je bio to škorpion ili jedan insekt koji, Allahu alem, pojao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, pojao Ebu Bekra na nogu. Šta se dešava? Pale, da kažemo, kako je plakao, pale su suze, Allah te nagradio. Slab sam sa Bosnim, Allah te. Pale suze na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i kaže, šta je Ebu Bekr? Kaže, ništa, kaže, šta je? Kaže, pojeo me nešto kod noge. Vidimo tu da je pljuvačka od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam Mubarek i da je lijek. Uzeo, kako je predaja i
rana je zarasla. Ovdje se deo 3 dana i 3 noći. Čerka Abu Bekr al-Siddiq donela ovdje da jede, da pije. Kako su nas, da kažemo, ajde donese da jede, da pije, da li će biti poslušni, treba da vidimo. A vidi čerka Abu Bekr al-Siddiq 3 dana i 3 noći donela da jede i da pije. Nakon toga došlo je objava od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da napusti pećinu sever i gdje da krene, znači da krene za Medinu. Kad je krenuo, otišao susretnim s drugim putem i šta se dešava kad su došli već u Medini, gdje su otišli? Otišli su u Međid Kuba. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ostao je 7 dana u Međid Kuba, gradio sa svojim rukama, sa svojim ashabima je gradio Međid Kuba. Nakon toga otišao, znači, gdje se dela deva, tamo su napravili, znači, Međid Nebovi. Ovoliko kratko je od tvog brata Omera. Možda se, ako mi će malo opširnije, tu su naši braći da pričaju, ama to je ukratko ovoliko kogod da kaže, znači to je pećina sever, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tu stojao i da je tu, znači, sakrio u tu pećinu. Allah vam dao svako dobro, subhanaka bihamdik, šhadu la ilaha illa ent, estagfiruke ve etûbu ilejk. Jazakumullahu khairan.